Pokajanje je neophodno svima. Ko se ne kaje, vraća se na prethodne grehe. Ako se i do smrti budemo podvizavali u pokajanju, ipak nećemo ispuniti ono što smo bili dužni činiti, jer nismo učinili ništa što je dostojno carstva nebeskoga. Jer kao što jedemo, pijemo, govorimo i slušamo, tako smo prirodno dužni i da se kajemo. Posredstvom krštenja očistili smo se od greha prestupa, Adamovog, premda ne i od svoga sobstvenoga. Očistivši se krštenjem, primili smo zapovesti. Ako pak ne ispunjavamo zapovesti, skrnavimo krštenje, jer zaboravljamo da smo primili očišćenje od starih greha, od kojih niko nije slobodan ni jedan jedini dan, čak i ako nikada nije zapostavio ništa od onoga što je zapoveđeno. Zato je pokajanje neophodno svima, jer ono kada omrznemo strasti i udaljimo se od njih, pokazuje da smo grehe nekada činili dobrovoljno, a da ih sada činimo nevoljno. Onaj ko se ne kaje, vraća se na prethodni grešni život i obnavlja stare grehe. Sveti Marko Podvižnik.